Allahov poslanik alejhi salatu ve selam u jednom vjerodostojnom hadisu kojeg bilježi i Buharija i Muslim kaže: "Leula hijrata lakuntu imran min al-ansar." Da nema, kaže, hijri, ja bi bio ensarija. Da ja nisam rođen u Bosni, ja volio da budem Sandžaklija. Ali šta je tu je, rođen sam u Bosni, ali vas puno volim. Da politički, vjerski, akademski i kulturni vrh Bošnjaka u Bosni i Hercegovini hitno uspostavi specijalne veze sa Bošnjacima u Sandžaku, te veze bi trebale definirati potpunu opredijeljenost sviju da u svakom trenutku budemo jedni drugima na raspolaganju i podrška s ciljem uspostavljanja mira i napretka u regiju. Pitaju nas zašto volimo Sandžak i narod Sandžaka. Pa evo da vam kažemo zašto. Volimo ih zato što su oni od nas, a mi smo od njih. Jer mi smo jedan narod. Spletom okolnosti smo podijeljeni na dva korpusa, a nekada smo bili jedno tijelo. Jedna nam je vjera Islam, jedan gospodar Allah, jedan poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I to nam je dovoljno. Da, to nam je dovoljno. A ko to zna bolje od naroda Sandžaka da ugosti gosta? Ko to zna da ti se obraduje onako iz srca iskreno, bez licemjerja, kada te sretne ne tražeći nikakve koristi za sebe? I zato svaka posjeta našem Sandžaku od juga mora pa do sjevera odiše tom iskrenom bratskom ljubavlju, bez ovo svjetskog interesa, iskrenim osmijesima i toplim dočekom. A kako taj narod samo srčano voli naše učene ljude, naše alime? Svjedok tome su rijeke i rijeke onih koji posjećuju njihova predavanja. Kako samo vole ovu našu Bosnu, nas Sarajlije, Tuzlake, Zeničane, Hercegovce, Krajišnike. Ne prave razliku među nama jer za njih nema granica, za njih nema podjela na ove i one. A mi, kako im mi samo vraćamo, zaboravljajući ko je naš glavni grad branio i odbranio skupa sa nama. Pa raduj se, narode Sandžaka, raduj se Sandžak Bosno, jer mi smo od vas i vi ste od nas. Vjera nam je Islam, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i gospodar jedan, Allah uzvišeni. Sa vama smo i u dobru i u zlu, ima koliko nas god ovi ili oni dušmani htjeli rastaviti i podijeliti, dok god se držimo zajedno za Allahovo uže, neće nam moći nauditi niko od njih. A Allahu pripada sva moć i snaga.